Ideja ovog mini laba jeste da uvežemo dvije lokacije jedne kompanije, odnosno njihove LAN mreže, koje se nalaze fizički udaljene, to jest Sarajevo i Mostar, kako bi te dvije lokacije mogle međusobno da komuniciraju preko javne, to jest public mreže, odnosno mreže internet service providera. Time će klijenti iz Mostara moći se spojiti na data centar koji se nalazi u Sarajevu i koristiti sve usluge, odnosno servise tog data centra. Na lokaciji Sarajevo koristit ćemo Cisco router 2811, na lokaciji Mostar Cisco 871, te za simulaciju internet servis providera, odnosno interneta, koristit ćemo Cisco router 2811. Jedina razlika u našem fizičkom labu će biti ta što ja u svom ovdje okruženju nemam klijente ni server, odnosno data centar, ali ćemo ih simulirati sa jednim testnim, odnosno Lubeck interfejsom koji ćemo kreirati na routerima Sarajevo i Mostar, te će oni predstavljati LAN mreže ove dvije pomenute lokacije. Da bi ostvarili ovaj naš cilj, potrebno je podignuti gre tunel između ove dvije lokacije, kako bi se uređajima koji se nalaze u Sarajevu i Mostaru činilo kao da su direktno kablom povezani jedan sa drugim, odnosno klasično tuneliranje, a zatim implementirati OSPF routing protokol kako bi se saobraćaj između udaljenih lokacija, odnosno između LAN mreža, mogao rutirati. Nakon što završimo te korake, vidjet ćemo da komunikacija između naših LAN mreža funkcioniše. Međutim, upotrebom Wiresharka ćemo snifati saobraćaj koji prolazi kroz mrežu internet, te vidjeti da on nije zaštićen, odnosno da nije kriptovan, zbog čega ćemo u posljednjem koraku upotrebom IPsec frameworka, odnosno protokola, zaštititi saobraćaj koji putuje između ovih lokacija. Idemo sada na sljedeći korak, odnosno povezati naše Cisco uređaje kao na predstavljenoj topologiji. Sada prelazimo na inicijalnu konfiguraciju mrežnih uređaja, odnosno konfigurisat ćemo IP adrese, Lubeck interfejse, defaultnu rutu itd. Sada ćemo preći na konfiguraciju grejevih tunela. Idemo da verificiramo da li je naš tunel u up stanju. Vidimo da je up. Probat ćemo da pingamo drugu stranu tunela. Ping je uspješan. Pokušat ćemo sa još par show komandi da provjerimo. Vidimo da je tunel u up stanju. I ovdje možemo da vidimo tunel u up stanju, koja je adresa tunela, šta je tunel source i šta je tunel. Tunel je up i radi.
te ćemo sada implementirati OSP protokol kako bi se saobraćaj sa jedne lokacije mogao prerutirati na drugu i obrnuto, te ćemo verificirati adjacency, odnosno komšijski odnos između ova dva routera. Vidimo da se adjacency formira, provjerit ćemo još u routing tabelu da li imamo rutu do udaljene mreže, vidimo da imamo, i probat ćemo ping između LAN mreža. Vidimo da je ping uspješan, što znači da komunikacija između LAN mreža među radi. Tim, ako pogledamo u GNS3 emulatoru istu topologiju, iako upotrebom Wiresharka snimimo saobraćaj između ove dvije lokacije, vidjet ćemo da je taj saobraćaj nezaštićen. Upalit ćemo Wireshark. Ukrenut ćemo ping i kao što možemo vidjeti, sav saobraćaj je vidljiv, odnosno neenkriptovan. Vidimo da se radi o ICMP saobraćaju koji se razmjenjuje između ove dvije lokacije. Zato ćemo mi u narednom koraku implementirati IPsec protokol koji će zaštititi, odnosno enkriptovati saobraćaj, tako da ako ga neki snifer, odnosno napadač presretne, neće moći pročitati nikakve informacije. Pa hajde da to i uradimo. Sada ćemo sa sljedećom komandom verificirati našu enkripciju. Vidimo da je tunel u up stanju, vidimo koji je njegov susjed. Zatim ćemo pokrenuti komandu show crypto ipsec.sa. Vidimo da je enkriptovano 20 paketa. Sada ćemo pustiti ping na drugu stranu i trebalo bi da nakon toga vidimo 25, odnosno 27 enkriptovanih paketa. I vidimo da naša enkripcija sada će raditi upotrebom Wiresharka, vidimo da je vidjeti da je saobraćaj zaštićen, odnosno kriptovan, i da ga potencijalni haker neće moći pročitati. Vidimo da se radi OSP protokol koji šifrira naše podatke. Nadam se da vam se svidio ovaj moj video.